Problemi sa primjenom zakona o poljoprivrednom zemljištu i zakona o podsticajima u poljoprivredi su evidentni, smatraju vojvođanski poljoprivrednici. Kada je reč o manjim subvencijama, srpska poljoprivreda je, kako kažu, i tekako ugrožena. A o problemu zakona o poljoprivrednom zemljištu dovoljno govori to što još uvek nema podzakonskih akata, kažu u asocijaciji poljoprivrednika. Mi smo tvrdili da zakon se neće moći primeniti i sad smo svedoci da posle mjesec dana nema podzakonskih akata i mi tražimo da se radi po zakonu. Imamo utisak da lokalne samouprave rade mimo zakona i da će biti problema. Zakoni, programi neće na vreme se doneti i očigledno će lokalne samouprave, ako se primeni zakon, biti uskraćena za sredstva koja njim pripadaju ili kako je u skladu sa zakonom. Znači, mi o nečemu pričamo, oni nadležni svoj posao ne rade adekvatno u skladu sa zakonom i mi 31. marta nećemo imati programe i onda ćemo opet biti mi krivi, kao što nas krivi državna administracija, zbog čega nije 10 milijardi prošle godine isplaćeno. Kiš je istakao da je neprihvatljivo da 220.000 gazdinstava ostane bez subvencija u 2015. godini i da državna administracija za to krivi poljoprivrednike. Zakon, kako je rekao, ide samo na korist stranih investitora, a na štetu malih i srednjih gazdinstava. Nezadovoljni merama koje vlada Srbije sprovodi, oni kažu da srpska poljoprivreda ovako ne može opstati. Nemamo ništa protiv ulaganja i stranih investicija, ali imamo protiv ovakvog zakona o poljoprivrednom zemljištu koji je pravljen za strane kompanije koje oduzimaju zemljište našim domaćim poljoprivrednicima i daju stranim kompanijama na osnovu nekog investicionog plana ili nekog ličnog dogovora. Što se tiče nas poljoprivrednika, mi ćemo se udruživati dalje i pokušavati da se organizujemo i na lokalu, jer ovako nešto je za nas za narednih 2-3 godine, da imamo smanjene subvencije sa 12.000 na 4.000 dinara, ravno na uništenju, jer nećemo biti lojalna konkurencija sa ostalim poljoprivrednicima u regionu. Kleud je dodao da poljoprivrednici u regionu imaju subvencije oko 200 evra po hektaru, a domaći 35, što im u velikoj meri umanjuje konkurentnost. Asocijacija poljoprivrednika i Savez udruženja poljoprivrednika najavili su da će ovim povodom organizovati tribine i skupove gde će aktualizovati sve nedostatke ovih zakona i pozvati nadležne sa svih nivoa vlasti da bi, kako kažu, utvrdili ko svoj posao ne radi. A o kako naglašavaju narušenim pravima proisteklim iz zakona o poljoprivrednom zemljištu, porazgovarali su i sa pokrajinskim sekretarom zaduženim za ovu oblast. Krajnji je moment da počne se vodi ozbiljna agrarna politika i krajnji je moment da Vlada Republike Srbije i Ministarstvo poljoprivrede opredele budžet za poljoprivredu u skladu sa zakonom. Dakle, minimum 5% republičkog budžeta kako bi se ljudima isplatile subvencije koje su im neophodne da bi uopšte mogli da funkcionišu i istrpe bilo kakvu vrstu konkurencije. A novca u republičkom budžetu nikad nema dovoljno, ali sam siguran da u preraspodeli postojećih sredstava mogu da se nađu sredstva da ne spuste naše poljoprivrednike na najnižu moguću direktnu subvenciju koja postoji na teritoriji Evrope. Bogaroški je naglasio da Vlada Republike Srbije može da reaguje tako što će uraditi rebalans i sredstva sa kojima raspolaže rasporediti tako da uvaži potrebe poljoprivrednika. U suprotnom, agroekonomska 2016. godina doneće velike probleme.